Iako je bila rodna godinom, a ni prilivom novca, poljoprivrednici nisu zadovoljni. Da ih niko za mišljenje o izdvajanjima za poljoprivredu nije pitao prije nego što su dovedeni pred svršen čin, konstatovali su, kažu neki od njih, međusobnom prepiskom putem SMS-a još na posljednjem sastanku predstavnika vlade i socijalnih partnera, na kojem su prisustvovali i predstavnici udruženja poljoprivrednika, što je i bio dovoljan povod da tada demonstrativno napuste sastanak. Izgovorili su nakon toga i da će u slučaju ako 6% od budžeta ne bude za agrar 2017. apelacijom pred Ustavni sud, gdje će zbog neusklađenosti sa zakonom o podsticajima ići na obaranje budžeta. Bez obzira što su doskoro mislili drugačije i što su im se mišljenja u mnogo čemu mimoilazila, naročito oko raspodjele državnog novca kroz različite podsticajne mjere, upravo ih je pitanje novca iz državne kase koji je namijenjen poljoprivredi u narednoj kalendarskoj godini ujedinilo. Pa posljednjih nekoliko dana isto misle, govore i rade. Tamo se nije bilo mjesto da se iznosi problem poljoprivrede, nismo imali ni vremena i onda smo vidjeli da mi tu džaba sjedimo, u stvari da smo obmanjeni, da nemamo tu šta tražiti, ustali smo i izašli, jer mi smo racionalni ljudi, ne želimo gubiti vrijeme. Mi smo jedini opstali, znači u sklopu nacrta budžeta za 2017. godinu od vlade Republike Srpske, gdje nismo imali konsultacije po pitanju toga, bez obzira što mi najviše punimo DPF, znači budžet od strane proizvodnje u Republici Srpskoj, i ja mislim da tu odgovornost nosi Ministarstvo poljoprivrede zašto nismo konsolidovani. Jednostavno, naša je poruka jasna i glasna. Meni je drago da smo svi mi članovi udruženja, odnosno predstavnici udruženja u Republici Srpskoj, svi do jednoga, zajednički nastupili u zajedničkom stavu da napustimo taj sastanak. Zašto? Zato što mi smatramo da nam se treba posvetiti malo veća pažnja poljoprivredi i jednostavno da mi treba da uđemo u samu suštinu problematike, jer šta se događa? Usvaja se neki budžet koji je mimo zakonskih procedura. Nama je zakonom garantovano da će to biti neki 6% i mi se samo držimo toga. I to je naš jedini cilj, da se ispoštuje zakon, ništa više. Međutim, vidite sami da to nije tako i mi smo jednim, znači, mirnim napuštanjem sastanka, znači, dali do znanja da nećemo razgovarati ni sa kim više o bilo čega ukoliko se naš zahtjev ne ispuni. Taj budžet, kao što znate, 60 miliona maraka u nacrtu je, kao i prethodnih godina, i mi sigurno ne možemo biti zadovoljni iznosom 60 miliona. Ono što su udruženja zauzela stav, to je da iznos budžeta bude 6%. Ono što je, znači, Narodna skupština usvojila, što je predviđeno strategijom razvoja poljoprivrede dugoročnom, to je 6%. Znači, mi ne tražimo 6% od sadašnjih budžeta, kao što je 3 milijarde maraka i nešto radi fonda PIO, nego od izvornih prihoda. Znači, taj budžet treba negdje da iznosi oko 120 milijuna maraka. Mi možemo sigurno u narodnom periodu, spremni smo da pregovaramo, to ne bude baš tih 6%, ali sigurno nismo spremni pristati na 3% koliko je sada predložen, jer mi niz godina pregovaramo sa Ministarstvom poljoprivrede, međutim nismo se pomirili sa mrtve tačke. Ne prihvatamo agrarni budžet od 60 miliona maraka, jer sa tim novcem nikada nećemo dostići konkurentnost na tržištu. S druge strane, sa budžetom od 97 miliona imali bi realne šanse da održimo domaću poljoprivredu, kažu proizvođači, napominjući da im je i u ovoj godini na ime podsticaja plaćeno samo ono što se moralo platiti, pa je s razlogom došlo i do pada proizvodnje, napominju mljekari. Tražimo jednostavno od vlade Republike Srpske da ono što piše u aktima, da smo mi najveći punioci budžeta, da smo ovo, da smo ono, onda da nas stavi i kada je u pitanju raspodjela budžeta i da se prema nama ponaša kao privrednicima, a ne kao nekakvim siromacima, seljacima kojima će nešto udjeliti ili hoće udjeliti ili neće udjeliti. A što se tiče ratara, evo vidite, trebalo je do sada da bude prošle godine u ovom vremenu bilo isplaćeni 5 finingi za obećanu pšenicu. Evo ove godine, vidite, ne znamo ni šta će biti ni sa ovom zasijanom za 2016. godine što smo zasijali, obećano nam je bilo, priča je bila bez ikakvih konsultacija. Pazite, oni jednostavno neke stvari nama nameću, a niko nema sluha da pozove te predstavnike udruženja poljoprivrednika koji mi zastupamo trenutno, da je sjedimo da razgovaramo, možda se neke stvari mogu promijeniti na bolje, jednostavno oni idu nekako šablonski i suština je priče, znači niko ništa ne povećaje, sve se većinom smanjuje, a budžet, znači, nije isplaćen za 2016. godinu, isplaćen ništa. Ako i nastavi s ovim putem, domaća proizvodnja će nestati, da li to svinjogojstvo ili bilo šta drugo, nestaće. Jer svjedoci smo da je i za pšenicu predviđeno je manje, za ovu godinu, za sjetvu 2016. godine predviđeno je nekih 50 maraka po hektaru, niže nego što je bilo prethodnih godina.
Podsticaji su sigurna zarada u poljoprivredi koja samo u momentu sjetve zahtjeva ogromna ulaganja, često i primora poljoprivrednike da idu u kreditna zaduženja, pa samo uz redovnu isplatu podsticaja mogli bi, poručuju, mirno spavati, jer ne bi dugovali nikome, pa bi rasterećenije ušli i u mukotrpnu utakmicu za poziciju na tržištu. Od nove godine ćemo biti preplavljeni velikim uvozom i kako sad mi da opstanemo tu, ja ne znam. Zato treba postoji jedna odgovornost, znači svih onih ljudi koji misle o svemu tome. I dok poljoprivrednici uvjeravaju da bi ih više novca odvelo do konkurentnosti, te u isto vrijeme jednako zamjeraju vladi što ih nije bilo u pregovorima kada je trebalo, oglasili su se o poljoprivrednicima obrazlažući prijedlog budžeta iz vlade Srpske, čiji potpredsjednik Anton Kasipović poručuje da će pokušati pronaći termin za sastanak sa poljoprivrednicima. Šteta je što nismo u prošloj sedmici, jer je resorni ministar gospodin Mirjanić bio na službenom putu, bio u inostranstvu, do tog razgovora nije došlo. Nastojat ćemo svakako da do rasprave o programu ekonomskih reformi i budžetu čujemo i odvojeno mišljenje poljoprivrednika, jer je to, naravno, svi znate, veoma važna oblast za Republiku Srpsku. Naći ćemo vremena i naravno poštovati njihove termine da i s njima još posebno razgovara. I već u petak poljoprivrednicima je sastanak zakazalo resorno ministarstvo. Stigli su u Banja Luku, ali ne na zakazani sastanak gdje su trebali raspravljati o raspodjeli sredstava agrarnog budžeta za narednu godinu, nego su se umjesto na sastanku okupili pred zgradom vlade Srpske, odakle su poručili da ne mogu pregovarati onome sa čim nisu saglasni i dalje insistirajući na razgovoru sa predsjednicom vlade Srpske. Ponovo su poljoprivrednici stavljeni u nekakav inferioran položaj. Ono što želim da kažem u ime svih poljoprivrednih proizvođača, s obzirom da su se pojavile špekulacije u medijima da smo mi nečiji, mi nismo ničiji. Mi smo samo svoji. Nismo ničiji na nivou Republike Srpske, nismo vlade Republike Srpske, jer jedini nismo pozvani na konsultacije oko ekonomske politike i budžeta za 2017. godinu. A isto tako nismo niči na nivou Bosne i Hercegovine, jer Savjet ministara i nadležna ministarstva na nivou Bosne i Hercegovine nisu u posljednjih 10 godina učinili ni jedan jedini korak da zaštite domaću proizvodnju, što je dodatni balast i dodatni teret našim poljoprivrednim proizvođačima da opstanu i da zažive dalje sa svojom proizvodnjom. Poljoprivreda u brutodruštvenom proizvodu Srpske učestvuje od 9-12%, podsjećaju poljoprivrednici, pa kako kažu s razlogom zamjeraju vladi što su izostavljeni iz redovnih konsultacija, jer su, dodaju, imali mnogo toga dodati o ekonomskoj politici i budžetu za narednu godinu, ali i dalje insistiraju na susretu sa premijerkom i ne odustaju od svojih zahtjeva. Traže isplatu za ostalih podsticaja, ali i 6% budžeta za agrar u narednoj proizvodnoj godini. To je 97 miliona maraka, nama se nudi nekakvih 60 miliona, a i to je problematično zato što ova godina nije isplaćena sa 45 miliona i sada su veliki dugovi Ministarstva poljoprivrede gdje nemamo naznaku kada bi to moglo biti isplaćeno. Mi tražimo da se svi dugovi isplati, da sada u stvari do nove godine isplati 20 miliona, ostali dugovi do 1. marta sljedeće godine, a onda mjesečno da se budžet Ministarstva poljoprivrede puni i poslije 30 dana poslije podnešenog zahtjeva da budu isplaćeni podsticaji. Oni to ne poštuju, oni uzmu onoliko koliko izgleda samo treba njima, a mi skoro ne dobijemo ništa. Navešću samo podatak da svi povrtlari Republike Srpske, a zna se koliko se ljudi bavi tim, dobiju negdje 300.000 godišnje podsticaja, subvencija, i to sa zakašnjenjem poslije sezone sjetve. Naš su zahtjev, vidite sami od prethodnih kolega, jasni i glasni, znači 6% budžeta i u okviru to 6% mi ćemo tu sebe analizirati i naći. Znači, Sembirja kao najveća žitnica Republike Srpske, znači ove godine preživjela nekako, znači posijali smo i tu pšenicu i to sve, proizvodnja se smanjila neđe oko 3-5%. Jednostavno ljudi otkivaju te poljoprivrede jer nema više svrhe ulagati u to i boriti se, teško je opstati danas. Tako da jednostavno samim tim 6% budžeta, znači to je neka realna stvar, kad može biti za sve, ostale može biti za poljoprivredu. Kada su se već na jednom mjestu okupili, poslali su poljoprivrednici jasnu poruku i savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Što se tiče savjeta ministara da počnu poštovati zakon o vanjsko-trgovinskoj politici, a vladi Republike Srpske da počnu poštovati zakon o obezbeđenju sredstava za podsticaj u poljoprivredi.
Znači, što se tiče savjeta ministara, oni moraju da donesu zakon, odnosno uvođenje plavog dizela po hitno i da više ne svaljuju. To je to kako vlada Republike Srpske to ne želi da bude. A i da uvode zaštitne mjere na zaštitu domaće proizvodnje i to im je jedini posao. Što se tiče vlade Republike Srpske, moraju donijeti povećane podsticaje za poljoprivredu, odnosno u iznosu od 6% od budžeta. Poljoprivreda je, poručuju predstavnici Udruženja poljoprivrednih proizvođača, dovedena u pitanje i podsjećaju da je u ovoj godini proizvodnju ugasilo 200 farmera koji su držali od 10 do 50 krava, a od 2013. do danas od proizvodnje mlijeka u Srpskoj odustalo je, podsjećaju, 3000 domaćinstava. Ništa bolja situacija nije ni u drugim granama poljoprivrede. U bezizlaznoj situaciji našli su se povrtari, ni u ratarstvu ne cvjetaju ruže, stagnira i voćarska proizvodnja, dok se u svinjogojstvu već duže vrijeme ništa ne pomjera sa mrtve tačke. I ove 4400 proizvođača mislim da su tu pred gašenjem i da tu ne treba mnogo čekati. Ono što nas posebno iritira, ali to su izjave kao ministra Savanovića, da nema para, da mi možemo protestovati, ali para nema. On kaže da za nas nema para, za njih ima para, a mi kažemo da pare budu za nas, a ne za njih. Jer ako ima njima za avione i auta 29 miliona, onda ima i za nas 97 za poljoprivredu. Kod nas su stotine hektara povrća zatanjerani, zaorani, da nismo prodali i sada šlje povrće koje je u jesen ubrano, krompira, samo ću navesti da nije prodano svega možda 20%. Znači, u takvoj situaciji mi, a dolazi nam sljedeća godina, već trebamo razmišljati o sjemenima, o repromaterijalu i sjetvi za sljedeću godinu. Mi nismo u mogućnosti da to odradimo, odnosno zadužili smo se svi da li kod apotekara ili kod banaka, što nećemo moći ispoštovati, odnosno i prošle i ove godine 2016. pad je proizvodnje povrća, a u sljedećoj godini očekujemo još veći pad. Ukoliko izgubimo agrar, a samim tim gubimo i opstanak na ruralnom dijelu, Republika Srpska će se jednostavno urušiti. Kao što vidite, protiv našeg dijela poljoprivredne proizvodnje imamo toliko otvorene granice od Europske unije. Oko traže nam, i evo već je to prošlo, tradicionalna trgovina sa Hrvatskom, a samim tim Europskom unijom. CEFTA, nema šta nema, izjednačene posticaje na nivou države Bosne i Hercegovine, gdje imate negdje po 5 puta veće posticaje u federaciji nego ovdje. Mi smo jednostavno dovedeni na rub srama da ne možemo da opstanemo sa našom proizvodnjom. Mi imamo i u 2016. godini jako velike štete u našoj proizvodnji. Imali smo u aprilu mjesecu mraz koji je nanio štetu oko 23-4 miliona i tražili smo od Ministarstva poljoprivrede i Vlade Republike Srpske jednu pomoć koja bi se odnosila na te štete i koji su proizvođači pretrpili značajnije štete. Znači, mi smo tražili neka 2,5 do 3 miliona da nam pomogne, međutim oni su se do današnjeg dana oglušili, nisu nam ništa pomogli, a što se tiče podsticaja, mi za ovu godinu još nismo ništa ni dobili, ni za kapitalna ulaganja, ni za investicije, mada smo od toga jako malo i radili, znači nismo imali investicija kada smo svi kreditno zaduženi i zaduženi kod hemijskih kuća i dobavljača naši koji nabavljamo hemijska sredstva. Zavide voćari u Srpskoj onima u zemljama okruženja. Pretrpjeli su, kažu i oni, štetu uslijed vremenskih nepogoda, ali im je tvrde i nadoknađena. Kada uzmemo samo Austriju da je dala 3-4 hiljade eura po hektaru, pa Slovenija, pa Mađarska, Hrvatska, a naši nisu udostojili se da ono bar simbolično što smo mi tražili da nam pomognu, i mislim da je voćarska proizvodnja upitna i da ćemo iduće godine imati najmanje 10 do 15% još proizvođača koji će napustiti proizvodnju, a ove godine su imali najmanje 10% koji su već napustili za ovu godinu. Sastaće se poljoprivrednici opet 23. decembra u Gradišci i odatle će najavljuju poslati jasne zahtjeve nadležnim, pa ako ne budu uvaženi, poljoprivrednici opet u jedan glas poručuju: idemo u proteste.
Što se tiče voćara, mi nikada nismo podržavali proteste i nikada nismo podržavali takve neke mjere, ali ako se odluči na Skupštini, vjerovatno da ja neću odlučivati sam, to će odlučivati Skupština i ako odluče, mi ćemo onda podržati. Jednostavno smo uspjeli da se okupimo i da dobijemo podršku i svih manjih udruženja, bilo da su opštinska, bilo da su regionalna. Od Trebinja, Semberije, Lijevča polja i svih vrlo bitnih regiona koji se bave poljoprivredom ovog momenta gledaju u nas na koji način ćemo obezbediti sredstva koja su vrlo bitna za naš daljnji razvoj. Ovdje se ne radi o dobijanju nekakvih ličnih sredstava, nego izjednačavanje konkurentnosti sa okruženjem, kao što sam rekao. Sva udruženja će postupiti po nalogu Saveza. I dok su se predstavnici udruženja pred zgradom vlade žalili na visinu izdvajanja za poljoprivredu iz republičkog budžeta, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske je na konsultacijama o agrarnoj politici i izmjenama pravila usmjeravanja sredstava za podsticaje u narednoj godini predstavljalo plan ulaganja u poljoprivredu koji u narednoj godini okvirno iznosi 176 miliona maraka. Osim 60 miliona po osnovu subvencija, taj plan sadrži 65 miliona maraka po osnovu ulaganja IRB za poljoprivredu 3,9 miliona maraka iz partner fonda, 21,2 miliona po osnovu međunarodnih projekata te 26,2 miliona po osnovu sredstava vodoprivrede za zaštitu zemljišta i dobara. Konsultacija u vezi sa pravilnikom o podsticajima za narednu godinu bit će narednih dana sa svim udruženjima, poručuju iz ministarstva.